Nakon utvrđivanja nacrta rebalansa budžeta na posljednjoj sjednici gradskog parlamenta, ubijeljeni su i danas nastavljene javne rasprave. Svoje primjedbe na budžet iznijeli su korisnici granta kulture, fizičke kulture i udruženja. Predstavnici sportskih klubova koji su prisustvovali javnoj raspravi kažu da su budžetska sredstva nedovoljna za funkcionisanje, ali da se snalaze na različite načine. Mislim da je situacija trenutno alarmantna. Ja razumijem da je veliki problem sa financijama u gradu Bijeljini kao i državi, međutim mislim da sport uopšte u državi i u gradu dobija jako malo sredstava, nedovoljno ni za minimalno i osnovno funkcionisanje, a kamo za neka velika takmičenja, i mislim da to nije dobro bez obzira koliko će se procesiti. Možda to neće biti velika cifra, ali mislim da to ugrožava ovu najmlađu populaciju, ugrožava djecu Bijeljine koja imaju jedinu perspektivu i jedini normalan pristup životu putem sporta. To je novac koji je nedovoljan za takmičenje koja mi imamo, ali mi se trudimo da na neki drugi način nadomestimo ta sredstva nekim projektnim finansiranjem i organizovanjem nekih takmičenja, tako da bez obzira na sve, naša želja je da taj novac samo redovno pristiže, a za ostalo ćemo se mi potruditi nadoknaditi. Nadamo se da će u sljedećoj godini, uvažavajući rezultate koje naš klub postiže u posljednje 2 godine, taj način raspodjele biti drugačiji. Kao jedno od rješenja predlažu formiranje sportskog društva Radnik. I smatram da treba možda pokušati formirati sportsko društvo Radnik u kojem bi se možda lakše upravljalo sa tim novcem, i svakako da oni klubovi koji se takmiče u Premier ligi i koji imaju neka međunarodna takmičenja trebaju da imaju prioritet u svemu tome. Eventualne primjedbe na sredstva koje su predviđene nacrtom rebalansa korisnici će moći dostaviti resornom odjeljenju do 11. maja. Za ponedjeljak je predviđeno održavanje posljednje u nizu javnih rasprava, i to za predstavnike savjeta mjesnih zajednica.